Danas su se navršile 32 godine od ubisto tročlane ekipe radio televizije Srbije na putu Petrinja Glina tokom rata u Hrvatskoj, a za taj zločin niko nije odgovarao sa opšteno izuduženja novinara Srbije. Na licu mjesta ubijeni su novinar Zora Namičić, snimatelj Bora Petrović i asistent snimatelja Dejan Milićević, dok je urednik u radio šapcu Sretan Ilić preminuo na putu do bolnice. Automobil u kojem se nalazila šabačka ekipa RTS-a napadnut je iz zasjede, izrešetan 9. oktobra 1991. godine. Komandant 3. bataljona 544. motorizovane brigade JNA, Jovo Ilić, je za dosije o ubijenim i nestalim novinarima Udruženja novinara Srbije rekao da su novinari ubijeni u vrijeme kada je na snazi bilo primirje. Iz udruženja napominju da niko od vojnih ni civilnih vlasti Ilića nije kontaktirao, iako je prvi bio na licu mjesta i prevezao ranjenog mobilisanog urednika Ilića do brigadne bolnice u Glini. Podaci iz Amidžićeve novinarske bilježnice i dokumentacije koju je imao kod sebe ubrzo posle ubistva pojavili su se i u hrvatskom listu Slobodni tjednik. U tom listu osam dana nakon ubistva pojavio se tekst pod naslovom Pucati na špijune bez zaustavljanja, a iz teksta se vidi da je autor potpisan sa Jovan Kubura koristio bilježnicu i dokumente koje je kod sebe imao Amidžić kada je ubijen. Na inicijativu zaposlenih u šabačkom dopisništu RTS-a, ulica iz koje su ubijeni novinari otišli na posljednji zadatak nosi njihovo ime. Ispred medijske zgrade u novinarskom kvartu sjećanja u Šabcu je 2018. godine podignuto i spomen obilježje poginulim novinarima.